Jer nije, braćo, od fika da ti svoju djecu ostaviš da nemaju, a da udjeliš tuđoj. Ti izdužaš da počneš od svojih. Pa kaže, da ostaviš svoje nasljednike bogatim, to je bolje, kaže, nego da od ljudi, da od ljudi traže. Kaže Ebu Hanifa, rahimehullahu ta'ala, ovdje se spominje da je bolje da ostaviš svoje nasljednike bogate. A ako nemaš nasljednika, šta je onda? Dijeli metak. Pa se opet Ebu Hanife pozvao na šta? Na hadis. Pozvao se na hadis, rahimehullahu ta'ala. Naravno, ovdje je razilaženje. Gdje je razilaženje ovdje među učenjacima? Razilaženje je da li je Bejtul Mal, da li polaže Bejtul Mal pravo na nasljedstvo, ili je Bejtul Mal samo institucija koja čuva imetak. Jel u redu? Nema čovjek djece, nema nikoga od nasljednika. Kud njegovi imetak ide? Kud će se podijeliti? Hoće li se podijeliti daljnoj rodbini ili ide u Bejtul Mal? Ili po drugom mišljenju, ovo je svoj imetku, da li ide za koristi muslimana i tako dalje. Razilaženje među učenjacima. I shodno tom razilaženju je ovdje, znači ovo što imam Ebu Hanife rekao, rahimehullahu, ta'ala. A čovjek koji ima nasljednike, učenjaci su složni da ne može dati više od koliko? Od trećine. Ne može dati više od trećine.